Jazz pijanista i kompozitor Bojan Zulfikar Pašić nastupio je u Kicu Budo Tomović. Publici u Podgorici predstavio je album As Is koji je objavio prošle godine. Takav kakav, As Is na engleskom. Jednostavna ideja je samo zbog toga što je album uređen za par sati. Što se zove stara škola, dođeš, odsviraš, odeš. I to što si odsvirao, to je album. Jer to je nešto što sam radio u svojim početcima, naravno i tako su se snimali jazz albumi, oni legendarni jazz albumi su snimljeni, mislim, za jedan dan. Tako da je, to je bila ideja te moje prijateljice koja je u stvari kupila Steinway sebi, svoj, u stanu, i kako bi nešto od toga svega napravila, imala ideju da pozove svoje prijatelje klaviriste i da snime, svaki od njih dođe i snime album pod istim uslovima. Ti uslovi su bili, sve se uradi za jedan dan, isti tonac koji instalira mikrofone i to otprilike bilo to što nam je svima bilo kao obavezna stvar. Priprema albuma je, naravno, trajala znatno duže. 12 godina. Mislim, koje je vreme od prošlog albuma. Otprilike isto toliko koliko nisam ovde bio, jer sam ovde kad sam posljednji bio, sam predstavljao Soul Shelter, koji je bio album koji sam tad napravio. A eto, toliko mi je trebalo otprilike da se sva ta muzika akumulira i na kraju, mislim, tu su uglavnom preteksti, jer kompozicije koje sam izabrao, bilo ih još 3-4 koje sam snimio i koje nisu završile na albumu, jer to je uvek ideja. Druga sam vrlo, ono, bez ikakve presije i nonšalantno izabrao dan pre ili na dan koncerta šta ću da pokušam da odsviram i jednostavno sam pokušao da izbrišem iz glave sve ono što sam spremio kako bi to izašlo samo od sebe u što čistijem stanju. Koncertom Bojana Zulfikar Pašića u Podgorici je počelo 17. izdanje manifestacije Mjesec poštovanja džeza. Muzički program Kulturno-informativnog centra u aprilu će biti u znaku manifestacije Mjesec poštovanja džeza u Crnoj Gori, koja se ove godine održava pod motom Jazz Colors. Maja Popović kaže da će koncerti tokom aprila biti premijere i izvaja. Ivana Marovića, koji sa svojim novim bendom je snimio album, promocija tog albuma bit će 29. aprila u sali Dodest. Premijerno ćemo ugostiti muzičarku iz Rumunije sa adresom u Francuskoj, zove se Ramona Horvat, doći će sa svojim trijom. Taj koncert podržava rumunska ambasada u Crnoj Gori. Ramona Horvat je snimila nekoliko albuma, poslednji album pod nazivom Carmen's Karma. Ona je inače specijalista u tome da poveže klasiku i džez. I to je jedinstvena prilika da čujemo u Podgorici Ramonu Horvat i njen trio 20. aprila. Ovaj prostor istražuje svjetlost kao jedini oblik umjetničkog izražavanja. Riječ je o Muzeju umjetnosti svjetla koji je prošle sedmice otvoren u Madridu. Ideja je potekla od Argentinca Maxija Gilberta koji ima dugogodišnje iskustvo u oblasti audiovizuelne zabave. Imamo 9 prostorija i 4 instalacije u hodnicima. Iz sobe u sobu posjetioci doživljavaju različite iskustva. Naše instalacije nisu fiksirane, već se mijenjaju, tako da svaki posjetilac vidi nešto drugačije. Obilazeći prvi muzej ove vrste u Španiji, posjetioci mogu vidjeti 13 instalacija. Madrid je muy rica culturalmente. Madrid ima vrlo bogatu kulturu i istina je da moramo biti veoma zahvalni za priliku da i mi budemo dio toga. Smatram da je upravo muzej posvećen umjetnosti svjetla nedostaje ovom gradu. Muzej u Madridu osmislila je grupa umjetnika iz Španije u saradnji sa Gilbertom, koji je poznat po radu u pozorištima, koncertnim dvoranama ili modnim revijama.
Ćao.